Uoči Dana nezavisnosti Bosne i Hercegovine govorimo o našoj državi i njenoj budućnosti. Gost je Jovan Divjak, general armije Republike Bosne i Hercegovine, filantrop, humanitarac, predsjednik Udruženja obrazovanje gradi Bosnu i Hercegovinu. Dobro vam večer i dobrodošli u naš program. Dobro večer, ali da podsjetim građane Bosne i Hercegovine, da kažem, to sam i juče među decom rekao, pozdrav domovini! To nas je držalo u ratu, međutim, veoma brzo su nam nekakvi drugi pozdravi bili, ti pozdravi danas traju. Gospodine Divjak, 28 godina prošlo je od proglašenja nezavisnosti Bosne i Hercegovine, a i danas u našoj zemlji postoje podijeljeni kantoni, gradovi, općine. Kako vi iz današnje perspektive gledate na referendum kao historijsku činjenicu koju u entitetu Republika Srpska ne priznaju? Ne priznaju samo jedno i delu Hrvati, ne priznaju kantonima, nisu istakli zastave. Evo, kanton Sarajevo doneo odluku da se te zastave postave, ali ne vidim ja da su te zastave na privatnim kućama kao što smo ranije na balkone stavljali, ne vidim na privatnim radnjama. Gledam na jedan način koji je razočaravajući u odnosu na ono što se dešavalo u odluci građana Bosne i Hercegovine. 64% je izašao na taj referendum. Najveći deo, 90%, je glasalo za nezavisnu Bosnu, ne ugrožavajući ničiji drugi interes. Jer 64%, opet je to većina, danas ta većina je podeljena. I ono što ste pitali, ne radi se samo o Republici Srpskoj, nego se radi i o politici u Bosni i Hercegovini. Malo pre vozač pita, jel će Dodik slaviti? Neće li, njega to ne interesuje. Njih ne interesuje Bosna i Hercegovina, građanska, sekularna, ono zašto smo je i proglasili kao nezavisno. Kada je usvojena deklaracija o nezavisnosti, tadašnji lider SDS-a Radovan Karadžić, a danas osuđeni ratni zločinac kojim će biti izrečena presuda po žalbi 20. marta, otvoreno je zaprijetio nestankom muslimanskom narodu. U ratu koji je uslijedio, stotine hiljada ljudi je ubijeno, više od milion protjerano. Izmijenjena je demografska slika, struktura BiH. Gospodine Divjak, kakva su vaša sjećanja na ove ratne dane? Pa evo, ja vas podsjećam da je on to već rekao u Skupštini 1991. godine, kad je rekao ako vi dobijete državu, da će bi nastati jedan narod, misleći na njih. Danas te države, one koje zamišljene, koje ustanovljene, koje je priznata od Evropske unije, koja je 22. maja 1992. priznata u Organizaciju Ujedinjenih nacija, ona funkcioniše jako dobro pa po entitetima, odnosno po tim sektorima. Vi dobro znate da je odmah nekde u toku rata jedna od naših književnica rekla da živimo u toru i u našem toru smrdi, ali nam je toplo. Nažalost, i ovi izbori pokazuju da narodi glasaju za svoje vođe, za svoje ideje, nikako za ideju Bosne i Hercegovine, koja je tolerantna država, zaista građana, naroda, religija, jezika, sve ono što je krasilo ranije Bosnu i Hercegovinu, danas toga nema. Evo, kada ste već to spomenuli, kako do građanske i funkcionalne države u kojoj će vrijediti demokratski principi, u kojoj ćemo imati zakon o praznicima i u kojoj mladim ljudima neće trebati toliko hrabrosti za ostanak u vlastitoj zemlji? Pa, mi se zadugo nećemo, jer ovdje je potrebna istina, pravda, pomirenje. Do istine ne može ovdje doći, jer, eto, bavit će se udruženjem 25 godina, bavit će se obrazovanjem, odgojem. Stalno tvrdim da je obrazovanje opijum za djecu. Jer jedna djeca uče s pravom, djeca u federaciji, jedan deo federacije, ne svi, da je izvršena agresija na Bosnu i Hercegovinu, da se desio genocid. A sa druge strane, djeca, eto, komšije, prijatelji do jučerašnji, uče o agresiji NATO na Beograd i na Srbiju, one govore o genocidu. Znači, u tom stanju duha, obrazovanja, kulture, sporta, ne vidim skoro da može doći do promjene takvog stanja, jer oni koji su 28 godina na vlasti, oni na tome insistiraju. Ima li ova zemlja viziju i budućnost i kako vi danas vidite Bosnu i Hercegovinu između Brisela i Dejtonskih okova? Ona mora nastaviti, Bosna i Hercegovina mora nastaviti na onom putu koji je zacrtan, da se kažem, 29. februara, 1. marta, znači to je Evropa.
To su evropske integracije, to su integracije u sastave pakta za mir. Nije samo NATO nešto što je vojno, nego je to pakt za mir. Međutim, problem je što je Bosna i Hercegovina pod pritiskom prvo naših suseda, koji su krivi za ono što se dešavalo, i preko Gore Save, i preko Drine, ali oni koji su van ovog prostora, pa govorim eto Ruskoj federaciji i Republici Turskoj, koji imaju određene interese koje se ne uklapaju u interese mene kao građana koji poštuje, voli Bosnu i Hercegovinu, koji u ratu, pitali ste kako se to dešavalo u ratu, pa 2/3 u ratu se borilo za takvu Bosnu i Hercegovinu, međutim na kraju, pa rekao sam od tog pozdrava, pozdrav domovini, pa onda otišao na nekakve pozdrave koje nas već tada počelo da dele i danas se dele. Molim vas kratko, šta vama znači Bosna i Hercegovina i zašto volite ovu zemlju? Bosna i Hercegovina smatram, prihvatam, ja živim u njoj 52 godine. Pazite, u tih 52 godine čitam i oslobođenje, jer oslobođenje nudi mi mnogo toga što mi više znači Bosna i Hercegovina nego nešto drugo. Bosna i Hercegovina je moja šansa da sam se dokazao u ratu, da se dokazujem i da je to poštovano od građana. Znači, obostrana empatija između građana i mene postoji i to me drži. Naravno, mnogih nisu za tu moju priču, jer za neke sam izdajnik, za neke heroji. Sarajevo mi je u krajnjem grad u kome sam došao pre 52 godine i u kome već imam svoj parče zemlje i gdje će ostati za vijeke vijekova. Gospodine Divjak, hvala vam na izdvojenom vremenu za gledaoce federalne televizije. Meni je drago što ste me pitali i da sam emotivno mogao reći da volim Sarajevo, volim Bosnu i Hercegovinu, a oni koji ne voli Sarajevo, koji kažu da više vole ili Beograd i Zagreb, sve taj put. Hvala lijepo. Molim.